Drage pratiteljice i puno poštovani pratitelji, evo nas opet zajedno putujemo u najnovijem prilogu kroz Liku iz koje vas najsrdačnije pozdravljam ma gdje bili. I ovaj puta hvala svima vama koji komentirate, lajkate i pratite moje priloge. Cestom koja ide od Babinog potoka prema Korenici, vodim vas u ličko selo Šeganovac Korenički. Ovo ličko selo nalazi se pod nosame ličke Plješivice. Sa ceste koja od Korenice ide prema Zagrebu, skrenuo sam desno u selo Šeganovac. Kroz ovo podugačko ličko selo vodi me uska asfaltna cesta. Selo je podugačko, čak je i lijepo sređeno, no ni ovdje ne vidim života. Tu i tamo vidim pokoj automobil, što znači da tu ipak neko živi. Zamislite, polovica je prvog mjeseca, a snijega nema ni u tragovima, što je za Liku nepojmljivo. Zapravo jako je teško odrediti po bilo čemu gdje je centar Šeganovca. Vrlo je zanimljivo i to da u selu, ovako dugačkom selu, nema ni jedne derutne niti srušene kuće. Laganom vožnjom izlazim iz Šeganovca asfaltnim putem koji vodi prema Korenici.
a ispred mene prekrasan prirodni okoliš. No ja ispod same Ličke Plješivice vidim zaseoke, pa dižem dron i šaljem ga prema njima. Zanimljivo, i ovaj zaseok podno same Ličke Plješivice izgleda sređeno i kao da njemu ima života. Iza mojeg drona na odlasku ukazala se prekrasna lička panorama. A evo i okoliša koji krasi samo ličko selo Šeganovo. I tako, dragi moji, bilo je to ličko selo Šeganovac iz kojega vas najsrdačnije pozdravljam, ma gdje bili. A u mojem idućem prilogu vodim vas u sasvim drugi dio Like. Hvala vam.